Psalam 38. Molitva u nevolji. Psalam Davidov za spomen. Jahve, u srdžbi svojoj nemoj me karati i nemoj me kazniti u svojemu gnjevu. Strijele se tvoje ume zabodoše, ruka me tvoja teško pritisnu. Na tijelu mi ništa zdravo nema, zbog gnjeva tvog, od grijeha mojih mira mi nema kostima. Zloće moje glavu su mi nadišle, kao preteško breme tište me. Rane moje zaudaraju i gniju, zbog bezumnosti moje. Pogurih se sav izgrčih, povazdan lutam žalostan. Moji bokovi puni su ognjice, na tijelu mi ništa zdravo nema. Istrpljen sam i satrven posve, stenjem od jecanja srca svojega. O Gospode, sve su mi želje pred tobom, i vapaji moji nisu ti skriveni. Srce mi udara silno, snaga me ostavlja i svjetlost vida očinjeg gasi se. Prijatelji i drugovi od rana mojih uzmakoše i moji najbliži stoje daleko. Namještaju mi zamke oni koji mi život vrebaju, koji mi žele nesreću, propašću mi prijete i uvijek smišljaju prevare. A ja sam kao gluh i ništa ne čujem, i kao njem usta ne otvaram. Postadoh ko čovjek koji ne čuje i koji u ustima nema odgovora. Jer u tebe se, o Jahve, uzdam, ti ćeš me uslišiti, Jahve, Bože moj. Rekoh, nek se ne raduju nadamnom kad mi noga posrne, nek se ne uzdižu nadamnom. Jer umalo ne propadoh i moja je bol svagda predamnom. Bezakonje svoje ja priznajem i pun sam žalosti zbog grijeha svojega. A koji su bez razloga protiv mene, moćni su i mnogi su koji me mrze nepravedno. Za dobro zlom mi uzvraćaju, protive mi se što tražim dobro. O Jahve, ne ostavljaj me, Bože moj, ne udaljuj se od mene. Požuri se meni u pomoć, Gospode, spase moj.